konsolidaciji, nastavku i održanju jakih demokratskih stranaka u državnoj razini. Hrvatska je, znam da to zvuči kao psovka, unitarna država, nije federacija. Hrvatska je decentralizirana država, decentralizacija je pravila lokalno samoupravo jedno od ustavnih prava. Ja ga doživljavam krajnje ozbiljno i spremao sam ga braniti bez obzira što u njemu izravno ne sudjelujem, ali to uvijek mora biti neka vrsta ravnoteže lokalnog, regionalnog i centralnog. Zagreb je glavni grad. Ime Đimoraca i Dalmatinaca, bez Dalmatinaca, Zagreb ne je ostalo što je. U govoru ste spomenuli upravo zdravstveni sustav, pa evo što kažete na posljednji horor iz Svetog Duha gdje su mrtva tijela bila po podu. Nova TV. Iz grada kažu da je to sabotaž. Jasno. Pitajte Plenkovića. A što mislite o tom slučaju? Mislim, ovo što sam sad rekao je glupost, to ste shvatili. Da vas pokušam potaknuti da me pitate dalje. Naravno da nećete pitati Plenkovića. Ali kada je jedna, po meni, dokazivija situacija isplivala iz sisačke bolnice, ne, koji je vlasnik sisačke županije, uskoro će im to oteti, onda su dvije žene, dakle, čiji identitet se zna, od kojih jedna, nažalost, preminula. Dakle, govorići ovo, nikome ne lijepim krivu, nego samo uspoređujem standarde koji postoje. Onda je Plenković rekao, pitajte, tada je rekao za taj slučaj, ne znam, nemojte to mene pitati. Nije rekao, ojte pitati županicu, koji iz njegove, i župane koji iz njegove strane. A sad je rekao, ojte pitati Tomaševića. Jeste koja je razlika u kriteriju? Ovdje smo vidjeli dakle nekoga koje, vidjeli smo fotografiju ljudskih mrtvih tijela. Ljudi koji su bili živi, više nisu. I ništa više ne znam. Koliko je to staro? Možda staro 3 godine. Ništa ne znam. Tako da, na temelju onoga što ne znam, ne mogu dati izjavu. Što mislite o državi?